Pitajte ga živa ili mrtva. Ne smije ući u naselje. Ako učini neko čudo, sa nama je gotovo. Ko zna ko je, možda je ubačen, neprijatelj ne miruje. Evo ga! Hvatajte ga! Stani! Hvatajte ga! Nadaj ga! Drž go! Pucaj! Kako da pucam u čovjeka? To je došao da vidi gole ženske. Ma ubij ga! Naturizam je u pitanju!